Mačak? Gdje je narukvica? Gdje sediš ti sada? Digni to gore, ajde, tako. Stavi to gore. Ovdje. Igore. Vamo. To narukvica, la? Jo, šta je narukvica, vidi. Što ti stoji narukvica, Bože me sačuva. Pa si ti curica, vidi ga, jesi ti curica. Vrati to, ajde. Vrati to nazad, lepo. Pa to je isto narukvica, vidiš. Što ti stoji. Si vidio? Gdje je Agi? Traži majice, Amanda. Aj, vrati to gore lepo, ajde. Tako, bravo. To je narukvica, vidiš? Sve će ti poispaditi. Aj, digni to, brzo. Brzo. Tako, digni. Bravo. Dve imaš. Dve narukvice imaš, a? Vrati tako, bravo. Nemoj da padne. Jao, narukvica, što je, a? Si vidio? Dve imaš. Dve imaš. A? Nećeš tu. Ne sviđa ti se, da?